Tan Kostić, opet je Tan Kostić, ali odličan, nema šta, mladi stoper, Aleksandar Radovanović, Živanović, još jednom Radovanović, odličan je mladi stoper. Van, kažem, posle jedino onaj penal, šutirao je Vukmir. Radovanović. Duga lopta Radovanovića. Levo Muljajić, sada će desno biti od njega Janjić. Aleksandar Radovanović, Milić Savljević, Pejović. Šutri Stilović, ali na mestu kapitan Radojković. Radovanović. Dobar. Vranić. Skok. Daži Gavrića, ne dolazi do lopte do njega. Dobra intervencija kapitana Ilića. Radovanović, odlična lopta za Gajića. Gajić. Rača Mačo, Rašić, Sirsku loptu, situacija li vraćena ponovno lopta na centar, šut skok Radovanovića. Start. Regularno dela utakmice. Kontra napada. Odlična lopta Jankovića. Odlična lopta Jankovića, ali fenomenalna. Oklevo Vuković, Upizalantić, Vičevićević. Odlično Radovanović, još jedno. Radovanović. Vuković, Jantić. Radovanović. Sami Vuković, video ga je. Ilić. Ako je verovati ovim prvim uvodnim utakmicama, Radunović i otvara se čak moguće ti kontre, Đokić. Dobro, intervencija Rada Zarićem, Zarić. Odličan centar šut 2-0. Odličan centar šut 2-0, Aleksandar Radovanović. Na mestu kapiten domaćih Radojković. Domaćih po desnom boku. Mark. Intervencija Radovanovića. Dobar šut, vidjet ćemo. Šta može da pokreće za kratko vreme. Radovanović sa Vukmir nazad za Aleksandra Radovanovića. Đukanović. Centar šut Ružičića na mestu Aleksandra Radovanović. Živanović. Ubacio se Čendić. Čendić. Iskusan je Čendić. Čini mi se da će sada mlađeni Aleksandar Radovanović dobiti žuti karton. Radovanović i raščistio Čendić. Aleksandar Radovanović, prekršaj. Duga lopta Čendića. Dobar skok još jedan. Aleksandar Radovanović. Radovanović Ivan do Pejović. Đukanović. Radovanović. Aleksandar za Vukmira. Samo špic, da će Slaviša Zarić zauzeti njegovo mesto. Sotu šansu Kelečević u petom minutu. Matić i Radovanić, odlična potez Aleksandra Radovanovića. Sada reši Ivan Radovanović, ali se i snalazi. Milutinović. U ovakvoj situaciji. Odličan skok Radovanovića, Aleksandar do Ivana. Ponovo Aleksandar Radovanović. Lepa lopta za Gemovića, Gemović. Radovanović. Pejović iz prve za Milisavljevića, Milisavljević. Levog beka, s obzirom kažem da nema Ristivojevića. Organizovan je i bolje. Još jedna lepa lopta, ali uklizao je Aleksandar Radovanović. Nije uspeo. Stanić. Stevanović. Stanić. Radovanović. Pa Lazić. Još jednom Aleksandar Radovanović. Sada grabi Momo Vukmir. Slab pas Lazića. Stanojević. Radovanović. Pa Pijović. Blizu je bio
Radojčić, nema ni govora o 11 tercu, Stevanović na mestu Aleksandar Radovanović i Radovanović, Ivan pa Aleksandar Karanović. Aleksandar Radovanović, Stanić, dobra reakcija Aleksandra Radovanovića, Lazić, čista lopta oduzeta bez prekršaja, bilo jasno, Muljajić, Kastevanović, sada dobra reakcija mlađenog Aleksandra Radovanovića, kakva greška Živkovića, Stanić, Stojanović, dobra reakcija Aleksandra Radovanovića, bio je i ofsajd, 8 minuta igre. Još 7 minuta do kraja utakmice. Kako stvari stoje, svakog trenutka, svakog minuta Mačve je sve dalje i dalje od ugroze gol Mačve. To su učinili čak 3 puta. Dobar start Aleksandra Radovanovića. Aut je za ekipu Rudara.